U Smederevu u četvrtak nas očekuje toplije vreme sa sunčanim periodima. Prepodne biće umerene oblačnosti, a duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Pritisak će biti iznad normale. Temperatura od 8 do 18 stepeni. Poboljšanje biometeoroloških prilika doprineće smanjenju tegoba kod većine hroničnih bolesnika. Izvestan oprez u jutarnjim satima savjetuje se asmatičarima i srčanim bolesnicima. Kod meteoropata mogu se javiti promenljivo raspoloženje i glavobolja.